U sezoni prolećnih poljoprivrednih radova često dolazi do požara na otvorenom prostoru. Tokom noći ogroman požar u Darosavi na brdu Vagan. Šta se desilo, koji su uzroci, koje posljedice? Pitamo Nenada Miloševića, komandira vatrogasno-spasilačke brigade u Kragujevcu. Dobar dan, pozdrav iz vatrogasno-spasilačke brigade Kragujevac. Pa figurativno mogu reći da je ovih dana Šumadija, ako mogu tako da kažem, gorila. Bukvalno nije bilo sela i zaseoka na teritoriji Šumadijskog upravnog okruga u kojem nije dolazilo do požara na otvorenom prostoru selima i zaseocima. Kad kažem požar na otvorenom prostoru, uglavnom požari suve trave, niskog rastinja, divljih deponija smeća, međutim bilo je itekako velikih požara i na građevinskim objektima i na saobraćajnim sredstvima. U konkretnom slučaju, kad je reč o Aranđelovcu, teritoriji opštine Aranđelovac u selu Darosava, juče, odnosno sinoć u 22:02, kolege iz vatrogasno-spasilačkog voda Aranđelovac su primili informaciju da je došlo do požara na, da kažemo, brdu Vagan. Nama je naravno taj teren više nego poznat, sećamo se svi zajedno požara 2006. 2007. godine, prošle godine. Specifičan teren, specifično kad reč o konfiguraciji terena, nepristupačnost za specijalna vatrogasna vozila, u konkretnom slučaju gorela je suva trava i nisko rastinje. Na lokalizaciji ovog požara angažovano je 10 pripadnika jedinice iz Aranđelovca sa 3 vatrogasna vozila i oko 10 meštana koji su dali, da kažemo, neku vrstu i logističke podrške kolegama. Požar je lokalizovan u 22:33, znači vrlo brzo je lokalizovan, to znači sprečeno njegovo dalje širenje, a likvidiran je tačno u ponoć. Ta intervencija je registrovana pod rednim brojem 203 u ovoj godini. Ako kažemo da smo u januaru imali 69 događaja, ova 203, znači u februaru 134 događaja, zaista veliki broj intervencija i uglavnom uzrok, pošto ste i to na neki način u šlagvortu ovog uključenja nagovestili, možete da pretpostavite da je uglavnom ljudski faktor, znači nehat, neznanje, nepažnja, nekontrolisana upotreba otrovnog plamena i ono što je zakonom zaštite od požara definisano članom 50 da je zabranjeno spaljivanje ostataka biljnog otpada, smeća na otvorenom prostoru i da je za fizička lica kazna od 10.000 dinara. Srećom, tokom sinoćnjeg požara nisu bili oštećeni ni stambeni objekti, međutim još jednom da pozovimo građane ne samo da su predviđena kaznena politika, već prosto da apelujemo na njihovu svest da se suva trava, nisko rastinje ne pali. Svedoci smo i jakog vetra koji može da utiče na izuzetno brzo širenje požara. Da, hvala i vama i na ovoj podršci, na preporukama i savjetima što podržavate, neću reći kampanju u Ministarstvu unutrašnjih poslova po ovom pitanju, ali možete da zamislite situaciju od prošle godine iz oktobra meseca, svedoci smo da je na koridoru 10 na autoputu bilo teških saobraćajnih nezgoda, upravo da je razlog dim koji je nastao usled spaljivanja biljnog otpada. Slična situacija je bila, ali na svu sreću bez teških posljedica i saobraćajnih nezgoda i na magistralnom putu Kragujevac-Batočina, gde smo zaista reagovali brzo i efikasno u saradnji sa kolegama iz saobraćajne policije. Znači, nešto što neko misli da je pod kontrolom, ne mora znači da će biti pod kontrolom. Sami ste evo rekli da vetar svojim pravcem, smerom kretanja i brzinom je krajnje nepredvidljiv i nešto što je uslučeno pod kontrolom lako može da prerasta u nešto što niko ne želi, a to je požar. Pored ove zakonske regulative koja je jasna, decidna i definisana članom 50 zakona zaštite od požara.